Crna Gora između evropskih integracija i unutrašnjih konfrontacija. I na ovom JUS forumu ova tema će biti sagledana ne samo sa aspekta prava, jer ovo forum udruženja pravnika, već i sa stanovišta ekonomije, ali i sa kulturološkog, sociološkog, regionalnog, spoljnopolitičkog i drugih aspekata. Sesije JUS foruma se organizuju u formi dijaloškog foruma sa ciljem da se unaprijedi ukupni društveni dijalog na temama iz oblasti prava i srodnih pravnih disciplina. I izbor za naslov večerašnje sesije sadržan je u pitanju da li dugi i prilično spori put Crne Gore u EU prati suštinska unutrašnja transformacija crnogorskog društva u evropsko društvo. U oblastima vladavine prava, obrazovanja, zdravstva, razvoja putne infrastrukture, umjesto progresa, imamo stagnaciju ili čak regresiju u odnosu na neke ranije pokazatelje. Unutrašnje konfrontacije su sadržane u jednoj relativno jasno vidljivoj i demonstriranoj strategiji. Onesposobljavanje crnogorskog društva se bavi strateškim i razvojnim politikama, konstantnim ubacivanjem u etar tema iz nekog korpusa koji nazivamo kleronacionalni ili kleronacionalistički ili desničarski korpus. Time se stvara država bez društva, foruma bez sadržaja, bez efektivne i suštinske evropeizacije, sklona konfliktima, nasilju, populizmu, koja nije sposobna da ostvari ono što je primarni generacijski cilj, a to je Agenda 2028, koja Crnu Goru vodi u zajednicu evropskih naroda, dakle Agenda 2028 za 28. članicu. Kada govorimo o Evropskoj uniji, sigurno smo i mi iz Crne Gore vrlo zabrinuti danas, mnogo je izazova, a još više nejasnih odgovora kako će. Duboko vjerujući da će Evropska unija odgovoriti na ove današnje izazove koje donosi drugi Trumpov mandat i rasplet rata u Ukrajini i sva druga žarišta, jer Evropska unija je globalni igrač, mi ćemo se ipak zadržati u nekom našem korpusu pitanja i uzeti samo taj dio evropske priče danas da osvjetlimo, a to je ta formula win-win ili pobjednik-pobjednik. Teško je dogovarati se danas, posebno i Evropska unija kada ima 27 igrača koji su onda slojeviti na niže dalje, a tema je puno. Međutim, čini mi se da je baš Evropska unija autor toga, da kažem, načina vođenja dijaloga i dolaženja do rješenja, posebno u podijeljenim društvima ili u različitim interesnim grupama više država koje su svi u procesu odlučivanja. Win-win znači u stvari da se u dijalogu o važnim pitanjima nijedna strana ne osjeti kao gubitnik, već da se svi osjećaju da su nešto od toga dobili, a da je društvo najviše dobilo. Odnosno da se ide naprijed i da se premošćavaju najveće prepreke, odnosno prave mostove. U Evropskoj uniji win-win je vrlo zastupljen. Poznat je kao način vođenja dijaloga u procesu donošenja odluka. Evo, recimo, samo reći ću nekoliko primjera. Kada se pregovara o evropskom budžetu, koji se pravi za 7 godina, pregovara se više od 2 godine, međutim, traže se naravno kompromisna rješenja da najrazvijenije države, koje najviše prodaju na tržištu 450 miliona, daju dosta u evropski budžet, da bi se imalo za razvojnu podršku onima koji su neto primaoci iz evropskog budžeta i da jedna i druga strana shvata i da dobiju. Jedna kao veliki igrač i konkurent na tržištu, a druga kao zemlja koja pristupa da bi se infrastrukturom ojačala, dobila jače institucije i osnažila svoju demokratiju, istovremeno imajući to pravo glasa i u mnogim oblastima i pravo veta, kao i druge države članice. Win-win znači dolaženje do kompromisa, ne samo kada je budžet u pitanju, koji je recimo u ovoj 7-godišnjoj perspektivi vredan zajedno sa novom generacijom EU preko 2000 milijardi. Znači, Evropska unija je izašla na finansijsko tržište sa svojim trostrukim A ratingom i pozajmljuje novac i svake godine plasira više od 100 milijardi eura kroz pozajmljeni novac koji će vraćati iz budžetskih rezervi Evropske unije, da bi državama članicama dala povoljne kredite i grantove koje će države članice vraćati do 2058. Zamislite da smo unutra. Mnoge ove razvojne godine mogli bi vrlo lijepo kvantifikovati i monetizovati. Imam vrlo mnogo pozitivnih iskustava u tom smislu. Win-win Evropska unija radi na jednoj drugoj osjetljivoj temi, to je recimo migrantske kvote.
2015. izašla je prvo Njemačka, onda se to prihvatilo. To je prvo testiranje dvostruke kvalifikovane većine posle Lisabona, da se donose odluke tako što se ne slažu sve zemlje. Zemlje su se pobunile i na kraju se našlo kompromis u novom viznom paketu šengenske pravne tekovine, da zemlje koje ne žele primati migrante mogu finansijski kompenzirati svoje neučešće u migrantskim kvotama, tako što će pomoći da druge zemlje podnesu veći teret. Evo sad najnovija tema vezano za carine. Trump nastupa prema svojim tradicionalnim partnerima tako što preti carinama Evropskoj uniji sa 10 na 25%, znači više nego dvostruko, vrlo nepromišljeno idući da ruši tradicionalna partnerstva, trgovinska partnerstva. Evropska unija će pažljivije pregovarati promjenu svoje carinske politike, znajući na srednji i na dugi rok ne treba partnerstva urušavati, nego ih treba jačati. Zna se koji su prirodni partneri, a koji su kratkoročni. Tako polazit će te ideje da u Evropskoj uniji postoji formula pobjednik-pobjednik, koja nama nekada djeluje onako gdje je tu zdrava logika. Ima je, zato što zaista produžen dijalog vodi do rješenja, dovodeći do toga da jedna i druga strana osjeća da nije sad samo ona strana koja je izgubila. Nije to sabiranje glasača posle izbornog ciklusa, nego je traženje kompromisa u istinskom pokušaju prosperiteta za jedno društvo. I sad je za mene pitanje prema vama, da li mislite da u Crnoj Gori možemo makar nekako modifikovati ovaj win-win kompromis i primijeniti ga na naše evropske integracije? Da li možemo teme koje nas blokiraju na ovoj formuli, produženim dijalogom, sa malo više iskrenosti, malo manje populizma, dovoditi nas kao društvo do rješenja? Pođemo od toga da smo mi, kako naš ustav kaže, građanska država i da imamo evropske težnje, znači da nam je sad negdje evropski pritisak, kako ono bješe, 33/6. Skromna je ova evropska integraciona godina, da idemo samo sa još 6 novih, znači 33/12. Ostane nam za prvu polovinu 26. 11, za drugu čitavih 12 poglavlja. Gdje ćemo staviti poglavlje 31, veliko je diplomatsko pitanje, možda u onu kategoriju posljednjih 12 poglavlja, nažalost. Psiholog i poslovni komunikolog Radoje Cerović u pripremi ovog skupa napisao: psihologija posmatra civilizaciju kao proces pripitomljavanja. Pod tim se podrazumijeva progresivno smanjenje nasilja i postepeno uvećanje otvorenosti i povjerenje među ljudima i među grupama identitetskim jedinicama. Šta je sa Crnom Gorom? Da li smo na pragu EU ili okrenuti unazad? Na ovo pitanje odgovorit će nam naš dragi prijatelj, magistar Radoje Cerović. Radoje, izvolite. Hvala puno. Ljudska civilizacija ima određene linije progresa koje mi možemo da primijetimo. Posmatrajući te velike makroskopske epohe, možemo da vidimo da smo se mi... Postoje dva stupa na kojima naša psihologija počiva. Jedan je stup koji mi zovemo kompeticija, to su takmičenje, nadgornjavanje, to je ono iz čega proizilazi nasilje, iz čega proizilazi hijerarhija. Drugi stup, vrlo važan stup da se razumijemo, na tome smo kao vrsta opstali i nama srodne vrste dan danas na tome opstali. Ako ste gledali dokumentarce o šimpanzama, znate o čemu pričam. S druge strane, znači to je instinktivni sistem. S druge strane imamo drugi jedan sistem koji je postepeno dobio na značaju koji se zove sistem kolaboracije ili saradnje. Preći sa kompeticije na kolaboraciju nije nimalo jednostavno i podrazumijevalo je to što Richard Brown, kako je rekao kolega Radulović, naziva domestication ili pripitomljavanje ljudske vrste. Koliko god mi bili danas okruženi ratovima, mi možemo da kažemo da je statistički gledano vjerovatnoća da danas neko ko se rodi umre nasilnom smrću najmanje u istoriji čovječanstva. Što znači da je došlo do ozbiljnog pripitomljavanja ljudske vrste. To pripitomljavanje je imalo neke razne periode, ali možemo da kažemo da je zadnjih više stotina godina zapadna civilizacija, evropska civilizacija, dijelom američka, preuzela jednu vrstu, da kažem, vođstva i time afirmisala već stotinama godina jednu vodeću ulogu u kulturnom, tehnološkom, naučnom i svakom drugom smislu u odnosu na ostatak sveta.
Šta je to što je omogućilo? Postoje razni faktori, veoma važni faktori koje možemo da posmatramo, ali ja bih posmatrao pitanje progresivne mogućnosti rasta povjerenja jednim. Ja mogu da vjerujem drugome. Zašto mogu da mu vjerujem? Jer postoji sudstvo, postoji zakon, postoje institucije koje taj zakon na neki način garantuju. Jer postoji niz mehanizama koji odnos između dvije osobe, kako mi kažemo, trianguliraju. Kada nema triangulacije, vi morate da se oslonite na krvnu osvetu. Kazna je na meni, kazna je na žrtvi. Kada postoji triangulacija, što je esencija prava, onda, ili pravnog sistema, vi imate posredničku ulogu institucija u odnosima između ljudi. Kada su te institucije stotinama godina se razvijale, da se razumijemo, ozbiljno imali jedan ozbiljan zamah u zapadnom Rimskom carstvu, kasnije su stagnirale onih godina kada je mračnih godina srednjeg vijeka, ali od Francuske revolucije, od donošenja Američkog ustava, mi imamo afirmaciju pojma ljudskih prava i garancija tih ljudskih prava, ona čuvena deklaracija o pravima građanina i sada i naravno Američki ustav koji također na neki način za to vrijeme revolucionarno definiše te stvari. Mi danas u Evropskoj uniji imamo najsavršeniju u istoriji afirmaciju tih principa. Evropska unija je jedna tvorevina koja nema premca i koja ne može da nije mogla da ima premca u istoriji čovječanstva i koja kao takva, da se razumijemo, izaziva i neprijateljstvo onih koji nisu dorasli tom koraku. Mislim, vidimo da neki, kažem, ovako kompetitivni mehanizmi se pojavljuju i pogledi prema Evropskoj uniji nisu više dobronamjerni od strane mnogih dosadašnjih, rekao bih, prijatelja. Šta to znači? Upravo je profesorica Đurović spomenula jedan od principa, a to je princip win-win. Da bi ja sa nekim na principu win-win mogao da razgovaram, mi moramo da vjerujemo jedno drugo. Jedan lokalni tabloid objavio je da iza protesta u Novom Sadu ideološki stoji jedan čovjek, a to je Aleksandar Pop. Naravno, to je objavila odmah i beogradska politika. Danas imamo privilegiju da o tome govori na jednom od medija. A ja bih ga zamolio da nas uvede u jedan malo širi kontekst evropske integracije u regionu, iz ugla prilika u Srbiji i iz ugla poimanja Igmanske inicijative na jedan proces koji bi mogli nazvati 30 godina posle Daytona. Aleksandar, izvolite. Da učestvujem na ovom jednom ovako kvalifikovanom i dobrom skupu, gde ja sam čest gost u ovoj sali, bilo da su skupovi koji se tiču Igmanske inicijative ili ovakve prirode i mogu da vam kažem da je imalo kurtoazije da se ovdje lepo osjećam i da uvek rado dolazim u Podgoricu, doživljavam je na neki način kao svoj grad, kao što doživljavam i Novi Sad. Zahvaljujem se Banetu, svom prijatelju, na ovom pozivu. Kad je reč o evropskim integracijama, mislim da je, kad je reč o zemljama regiona, ono čime se bavi Igmanska inicijativa, mislim da mnogo toga bi moglo i trebalo da ide brže, da nije onoga o čemu je govorio moj prethodnik, gospodin Serlić, a to je pitanje funkcionisanja institucija. Njime, kada se raspala Jugoslavija, nastala je deoba, u stvari pljačka tranzicionog plena od strane onih koji su došli na čelo ovih država i umjesto da imamo vladavinu, da se gradi vladavina prava, da gradimo jedne demokratska društva, zapravo je nastupilo jedno vreme kada su političari demagogijom i sajanjem nacionalizma zapravo uspevali da opstanu na vlasti. I to se dešava materijalno u svim državama koje su nastale raspadom nekadašnje Jugoslavije. Slažem se s tim da smo imali jednu pristojnu državu gde su se poštovale neki principi, međutim, ako krenemo od gore, od Slovenije pa nadalje, Slovenija je nekako najbrže uradila domaći zadatak, demokratizovala svoju zemlju,
uvela vladavinu prava i postala je prva članica Europske unije od svih zemalja, druga je Hrvatska, a mi koji smo sada na repu, u stvari koji smo u čekaonici Europske unije, izgleda da smo loši đaci. Ja sedim sada ovde u Podgorici, Crna Gora je najviše odmakla na tom putu i ja sam iskreno želeo da što pre se desi da ona postane članica Europske unije iz dva razloga. Prvo što ona to i zaslužuje ili je učinila određene napore, a s druge strane to bi ohrabrilo ili nateralo druge zemlje da slede njen primer, a ujedno bi i pokazalo da Evropska unija nije zakatančila vrata za ostale zemlje Zapadnog Balkana. To je išlo tim tempom do skora. Mislim da je Beograd u dobroj meri sapleo Crnu Goru na tom putu. Preko svojih političkih eksponenata ovde, prošle godine uleto, je nakon izglasavanja rezolucije o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, ona preko svojih eksponenata naterala vladajuće, da tako kažem, većinu da izglasa rezoluciju, potpuno nepotrebnu rezoluciju o Jasenovcu, taman dan posle dobijanja Ibara, znači jednog koraka dalje ka Evropskoj uniji, i mislim da je to naštetilo višestruko. Prvo što je jedno pitanje razgraničenja na moru kod Prevlake, odjedno je izbilo u prvi plan. Hrvatska naravno nije na to blagonaklono gledala i ona može dalje i da uslovljava Crnu Goru na tom putu. Nije dobro na to reagovala ni Evropska unija. Jer si jedan odista pravi, iskreni prijatelj evropske, građanske, Crne Gore, i u tom pogledu uvijek ćeš biti ovdje i tvoj stek će u ovom gradu biti uvijek otvoren i od vrata ovog grada otvoren za tebe. I kako to obično zbiva, kultura uvijek dođe gdje? Na samom kraju, je li tako, Andro, pa čak i kod stege, tako i kod udruženja pravnika, ne bi htjeli da kršimo taj dobar princip, jel tako? Naravno, tu je sad nama naš dragi prijatelj, da kažem, saborac iz onih dobrih antiratnih dana s početka 90-ih, uvaženi kolega i drug Boruša Brković. Dragi prijatelji, prije svega želim da vas sve pozdravim, da kažem da mi je zadovoljstvo i zaista privilegija da budem dio ovog foruma. I Bane rekao jubilarni 33. ja se slažem s tim, zato što je 33 broj koji je recimo u temelju Danteovog dijela, a Dante opet temelj Evrope. Svaka tercina u Danteovom spjevu ima po 33 sloga, svaki od 3 dijela komedije ima po 33 poglavlja, samo Bakao ima još jedno uvodno, da bi ih ukupno bilo 100. Dakle, taj broj 33 zaista je broj koji zavređuje možda i veću pažnju nego ovi okrugli brojevi kojima se obično daje ta počast jubilarnog. Tako da mi je zadovoljstvo, kažem, da sam dio ovog foruma. Drugo, želim da na neki način eksplicitno izrazim podršku studentima u Srbiji i u Crnoj Gori koji ovih dana drže čas iz evropejstva i demokratije. I to je ono što je važno. Hvala vam puno. Ostali sa nama, ali su trenutno, ja mislim, na putu između Podgorice i Danilograda, tako da između foruma i toga ipak podržavam i tamo gdje jesu trenutno. Dakle, to je ovih dana i ovih mjeseci, to je ona katedra na kojoj se predaje evropejstvo. S druge strane, ovo što si citirao na početku, to jeste problem crnogorskog društva. Dakle, te unutrašnje konfrontacije iz naslova ove tribine, to nije neka zona onih, dakle,
onog dijaloga, onog dijalektičkog nadgornjavanja koje može da vodi naprijed. Ne, ovdje imate jedan dio političkog spektra koji bi isključivo svojim uspjehom smatrao i propast same evropske ideje i propast Crne Gore na tom putu. I ja uopšte ne znam koliko je, jezivo mi zvuči cinično, ići na evropski put sa nekim za koga vi znate i zapravo to i ne krije. Dakle, u Crnoj Gori imate jedan dio političkog spektra, ja ih zovem Vučićeve pudlice, jer oni to i jesu, da Vučić sutra objavi da je mlijeko crno, a da sunce izlazi na zapadu, oni bi svi to podržali do uveče. Dakle, problem crnogorskog društva je što imate, kao što je uvijek su bile nečije pudlice problem, danas su to Vučićeve pudlice. I ne vjerujem da je, dakle, moguće, odnosno, bilo bi čudo u takvom, ja znam da je jedan dio političkog spektra koji je na vlasti u Crnoj Gori zaista misli evropski. Međutim, ja ne znam kako je to moguće i da li je moguće u takvom kontekstu istrajati na evropskoj ideji. Također želim da kažem da smatram evropsku političku ideju smatram najvrednijom i najvećom idejom našega doba. Međutim, moramo biti precizni. Evropska ideja je danas u najvećoj mogućoj krizi, pred najvećim mogućim izazovom. Imate Putina koji vodi jezivi rat u Ukrajini i na određen način to je njegov antievropski rat. Smisao toga rata iz Putinove imperijalne nostalgije jeste upravo poniziti ideju Evrope i učiniti je nemogućom. I u tom smislu, naravno da je katastrofalno kad vidite da Amerika dolazi u ruke nekoga ko to uopšte ne razumije. Ko ulazi potpuno u tu priču sa nekakvim drugim Balša, imaš privilegiju da počneš prvi zatvaranje ovog kruga i ove 33. jubilarne sesije Udruženja pravnika. Balša, izvolite. Bilo mi je zadovoljstvo da budem dio ovakve sesije, baš 33. Dakle, ja sam pomenuo Dante Andro, pomenuo Tomasa Mana, između ta dva pisca je sva ideja Evrope zapravo na neki način sadržana u onome što jeste Dante i onome što jeste Tomas Mann. S druge strane, sve ovo što je rekao ovaj mladi čovjek, bilo je zadovoljstvo čuti i to što radite je zaista način da se stvari mijenjaju i na neki način treba svi da nađemo modele na koji možemo da utičemo da se stvari mijenjaju.